Radionicom inovacije i poduzetništvo nastavljena je održivost projekta Podures, promocija poduzetništva i cjeloživotnog učenja Duge Rese i okolice. Radionica je održana 23. svibnja 2023. godine, a vodio ju je Zrinski Pelajić iz tvrtke Ilirikum savjetovanje. Naprosto je datost vremena ili ćemo inovirati ili nas neće biti na tržištu, nestat ćemo. A što je to inovacija? Inovacija ništa drugo nije nego poslovna ideja pretvorena, koja je komercijalizirana, koja je uspjela na tržištu. Dakle, često ljudi misle i smatraju pod inovacijom da je to samo tehnološka inovacija. Jest, te inovacije su i tehnološke inovacije i po njima najviše poznamo inovacije, oni su najčešći plod istraživanja i razvoja. Međutim, pored njih, mi možemo inovirati u sadašnjem poslovanju. Dakle, možemo naš proizvodni ili uslužni proces učiniti inovativnijim nego što je trenutno. Mnogi poduzetnici prostora za inovacije imaju primjerice u segmentu poboljšanja odnosa s kupcima. Inovirati znači uvesti nove marketinške procese, ali i koristiti nove tehnologije. Inovirati znači možda i digitalizirati naš proces na koji radimo naš posao ili isto tako staviti naglasak na takozvane zelene tehnologije, zeleno poslovanje i tako dalje. Dakle, sve je to povezano sa inovacijama. Potrebno je na društvenoj razini stvoriti kulturu inoviranja gdje ćemo imati podršku idejama koje su kreativne i iz kojih mogu izrasti inovacije. Dugoreški poduzetnici tako su još jednom dobili priliku saznati više i sudjelovanjem u za njih besplatnim edukacijama obogatiti svoja znanja. Želim da i u buduće ta suradnja se nastavi neki od načina. Već sam bio rekao tokom prezentacija i putem naše lokalne razvojne agencije Inove, koja je tvrtka osnovana od grada Duge Rese za poticanje lokalnog razvoja na području grada Duge Rese, koja ima potrebne kapacitete i resurse da može pružati našim poduzetnicima određene usluge i pomoći im u njihovim poslovnim poduhvatima kao dobar suradnik, pa sve u svrhu razvoja i rasta poduzetništva na području grada Duge Rese. Projekt Podures sufinancirala je Europska unija iz Europskog socijalnog fonda, a ukupno je bio vrijedan 32.994 eura i 84 centa. Iako je službeno završen 2016. godine, Podures je i ovom radionicom nastavljen, odnosno nastavljena je njegova održivost, te potvrđena njegova vrijednost za lokalnu zajednicu, ali i šire. Thank you.